kakva znači ovaj sporazum za Univerzitet Singidunum? Pa mi kao odgovoran, društveno odgovoran univerzitet polažemo mnogo računa da sarađujemo sa našom vladom, da podržimo napore gospodina potpredsjednika vlade i njegovog resora i svih drugih koji rade u vladi. Smatramo da je turizam razvojna šansa Srbije i mi u drugim oblastima ćemo prepoznati svoj interes da pomognemo napore vlade da stvori bolji prirodni ambijent i da postignemo bolje rezultate zajedno.